Prije svega, neko ko je preuzeo glavnu odgovornost u vezi organizacije trećeg međunarodnog takmičenja sa dalekom harmonikom opjevanja, ja vam se zahvaljujem na prisustvu, na ovakvom značajnom prisustvu. Prije svega, želim da kažem da sam veoma ponosan i zahvalan svojim kolegama koji su veoma priznati i dokazani u svijetu harmonikaškom, ali stvaralaštva, tako da kažemo, gospodin Ljubo Kešelj. Nema ovo veze sa godinama što idemo ovim redom, ali nekako iz poštovanja jedino. Gospodin Mujo Šantić, koji nam dolazi iz Mostara, i moj mlađi kolega, veoma poznat javnosti, široj javnosti, gospodin Predrag Rejmović. Takmičenje harmonikaša će se održati i ove godine. Održali smo ga prošle godine kada je pandemija bila u početnoj fazi, to jeste kada nas je sve zatekla i nismo znali što se dešava. Mi smo organizovali takmičenje harmonikaša i organizovat ćemo ga i ove godine. I ove godine imamo nekih malih iznenađenja koje nam pandemija nalaže svakodnevno, ali mi takmičenje počinjemo u 11 sati. Danas, nakon ove pres konferencije, i mislim da je većina takmičara već tu, Živi je već sinoć tu bio. Tako da još jednom ja vam se svima zahvaljujem i zahvaljujem se svojim kolegama koji su došli da isključivo rade, ali isključivo podcrtavam, na promociji i zaštiti i davanju svog doprinosa na prezentaciji izvorne sevdalinke. Prvi put na ovom festivalu, kad me neki pozvao, baš sam se obradovao jer posle jednog festivala, posle Iličije, gdje sam učestvovao par godina i dobijao nagrade kao kompozitor i gost njihov, evo pojavio se jedan pravi festival. Mislim da po priči, po svemu, ima tradiciju jednog festivala koji će nositi ime Bosne, ime pjesme, ime muzike, i drago mi je da sam tu u žiriju, drago mi je da baš ja mogu doprinijeti na jedan način svojim učešćem, da bar djeca koja sviraju harmoniku na jedan pravi način i pošten, kako bi se rekao, ljudski, dobiju neke nagrade, onaj koji zasluže, oni koji nisu nekada vježbaju, valjda će sljedeće godine i oni da dobiju. Ja sam rođen kod Sarajeva, nekih 20 km, odrastao sam u Sarajevu, tako da se osjećam da sam pravi Bosanac, to uvijek kažem, gdje god mogu, imam prilike. Živim u Beogradu dugi niz godina, ono vrijeme one Jugoslavije, sudje nas je odnosio, tako da sam ostao u Beogradu, međutim u Sarajevu se vraćam vrlo rado, i evo sad kad budem se vraćao iz Crne Gore sam došao, samo da vam kažem, pošto sam dole još na letovanju, došao sam da bi bio tu i vraćam se nazad. I vratit ću u Sarajevo da posjetim neke prijatelje, da se vidimo i tako da ispričamo se, i baš sam se sa nekima i kažu, neki nisu čuli za festival, neki su čuli, ovi koji su na estradi, oni znaju, ovi drugi ne znaju, pa ću malo i tamo da popričam i čekat će me tamo neki novinari da im kažem par riječi o mom razmišljanju i ono kako sam doživio. Ja vam dolazim čak iz Vranja. Vranjacki se dole. Da, iz Vranjacki se dole. I kod nas ima sela u Vranju. Počastveno sam pozivom na ovom festivalu i naravno drago mi je što ću biti deo tima žirija na današnjem takmičenju harmonikaša. Želim svim takmičenjima dobru svirku. Onaj koji će da pobedi, verovatno će biti najbolji. Oni koji neće, nek se spremaju sljedeće godine da više vežbuju i tako da ćemo ih čekati sljedeće godine. To bi bilo od mene, ne bih imao šta više da dodam.
Evo kako vi gledate na Sedalinku, da li je njega i u regiji čuvano? Pa kako ne, da, eto, na primjer, kod nas u Vranju i još se živi sa Sedalinkom. Znači, ja sam odrastao sa pesmom Sedalinke, Safet Isović i Jovica Petković. Ja sam sa time odrastao. Moj otac isto harmonikaš koji je to svirao i dan danas svira i godinama to slušamo, eto, i moj sin tako sad raste. Vidim da ljudi vrlo često miješaju pojmove Sedalinke i Sedaka. Evo ja ću malo, bit ću vrlo kratak, obično moji govori traju 3-4 sata, šalim se. Kad govorimo o Sedalinci, to je klasična bosansko-hercegovačka muzička tradicija i njen predstavnik je Sedalinka kao pjesma, muzičko-poetska forma. Sedak je sasvim nešto drugo. Sedak nema veze sa Sedalinkom, nećete vjerovati, malo glupo zvuči, ali mislim tako to. Sedak je stanje duha u kojem se vi nalazite slušajući ili Sedalinku ili nešto što je lijepo. Zato kolega u Vranju, ja vjerujem kad se svira vranjanska pjesma, to je vranjanska pjesma, ali ljudi koji to slušaju padaju u sebe. To je nešto sasvim drugo. Sedalinka je muzičko-poetska forma, kad kažem muzička forma, znači to je muzika sa prostora Bosne i Hercegovine. Poetska, to su pisali ljudi koji su s ovih prostora i to je znači klasično bosansko-hercegovačka muzičko-poetska forma. Sedalinka. Što se tiče harmonikaša i današnjeg takmičenja, želim da oni svojom, u stvari preporučujem da svojom svirkom prodru do najdubljih pora naše duše, odnosno da mi osjetimo taj sedak koji će nam oni prenijeti svojom lijepom, nadam se i dobrom svirkom. Onaj ko bude dobro svirao, naravno neće dobit će adekvatne ocjene, a evo što i kolega Ljubo i Peđa rekoše, ovi koji ne budu dobro svirali, imamo naravno takmičenje dogodine. Opravno sljedeće godine. Ili popravno, dobit će keca, ali ne mora znači da prestane svirati. Eto, to bi bilo od